Zato, moleći se Gospodu da nas sve ukrepi, molimo se njemu da, da nam podari blagoslovenu ovu godinu koja ovdje u ovom vinogradarskom kraju počinje i sa orezivanjem vinograda, da bi rodila loza kao mnogo godina do sada i bila znak Božije utehe, jer loza je tako blagoslovena, jer je sam Gospod uzeo plod od loze, da bi se koristilo u svetim tajnama i da bi izobražavala krv Gospodnju. Neka bi Gospod dao snage, ljubavi, vere, sloge, poverenja u Boga, da ostavimo sve brige ovoga sveta i prepustimo ih Bogu i čuvamo ovo sveto mesto time što i mi ovdje ostajemo i Bog će nas čuvati. Da se brinemo oko ovih svetinja koje vekovima svedoče prisustvo Božije, da čuvamo uspomene i sećanja na naše stare koji su u mnogo težim vremenima ostajali i opstajali uz sve nevolje, čuvajući ono što je važnije i pretežnije, jer oni su svojim srcem duboko osjećali šta je smisao njihovog života. I zato su i ostali upamćeni, zato su se i ugradili u brojne svetinje koje do dan danas ovdje ostaju kao znak ljubavi Božije.